Dobroveče. Na programu Radio Televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova danas su većinom glasova usvojili program lokalnog ekonomskog razvoja opštine u periodu od 2018. do 2023. godine koji predstavlja strateški dokument koji predviđa mere podsticaja zapošljavanja, ekonomskog razvoja i podsticaj konkurentnosti. A također je usvojen predlog da se za dan opštine Stara Pazova proglasi 2. avgust dan Svetog Ilije. Među 25 tačaka dnevnog reda bili su i rebalansi finansijskih izveštaja mesnih zajednica, osim Belegiša, zatim preškolskih ustanova Poletarac i Radost, Doma zdravlja, Centra za kulturu i Centra za socijalni rad Stara Pazova, javnih preduzeća Toplana, Urbanizam i Opštinska stambena agencija, turističke organizacije i Opštinskog Crvenog krsta. Odbornici su usvojili i imenovanje novih članova u školskim odborima u dve osnovne škole u Staroj Pazovi, a njihova pitanja su se najviše odnosila na radove i komunalna uređenja mesta u kojima žive. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Palati Srbija sa zamenikom pomoćnika američkog državnog sekretara Brianom Hoytom Yeom. Hoyt se danas sastao i sa premijerkom Anom Brnabić i potpredsednicom vlade Zoranom Mihajlović. U razgovorima je zaključeno da postoji dosta prostora za unapređenje ukupnih bilateralnih odnosa između dve države i naglašeno da Srbija mora da ostane čvrsto opredeljena u sprovođenju reformi kako bi u skorijoj budućnosti postala članica Evropske unije. Premijerka Brnabić je ponovila da je najvažniji cilj očuvanje mira i stabilnosti u regionu i istakla da je Srbija i dalje posvećena otvorenom dijalogu sa Prištinom i izrazila uverenje da će otvaranje unutrašnjeg dijaloga o Kosovu dovesti do postizanja konsenzusa i saglasnosti u rešavanju pitanja od nacionalnog interesa za Srbiju. Hoyt je istakao da su Sjedinjene Američke Države spremne da pruže svaku vrstu pomoći kako bi Srbija u što skorijoj budućnosti postala članica Evropske unije. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović razgovarao je danas u Trstu sa ministrom unutrašnjih poslova Italije Markom Minitijem o daljem unapređenju saradnje dveju zemalja u oblasti unutrašnjih poslova, pri čemu je ta saradnja kao i do sada ocenjena kao veoma uspešna. Stefanović i Miniti postigli su saglasnost o tome da je neophodno dodatno raditi na unapređenju policijske saradnje u borbi protiv organizovanog kriminala, zatim potencijalnog terorizma, kao i na rešavanju problema iregularnih migracija. U razgovoru je bilo reči i o konkretnim koracima u pravcu suzbijanja narkotrafikinga, pre svega o ustupanju opreme koju italijanska policija koristi za otkrivanje proizvodnje i transporta narkotika, a koja bi mogla da pomogne srpskoj policiji. Sudije i tužioci sa severa Kosova i Metohije imenovani su za nove sudije i tužioce Prištinskog pravosudnog sistema. Imenovanje je obavio kosovski predsednik Hašim Tači. Imenovanje je obavljeno u skladu sa briselskim sporazumom koji su u oblasti pravosuđa 2015. godine postigli predstavnici Beograda i Prištine. Imenovano je 40 sudija i 13 tužilaca. Imenovanju su prisustvovali predstavnici Sjedinjenih Američkih Država, Evropske unije i drugih međunarodnih organizacija u Prištini. Sutra će se igrati utakmice prvog kola Kupa Srema u fudbalu. Jedinstvo iz Stare Pazove će se u Rumi sastati sa ekipom 1. maj. U Novoj Pazovi će igrati Radnički i Omladinac iz Novih Banovaca. U Vojki će Sremac biti domaćin Podunavcu iz Belegiša, a Dunav iz Starih Banovaca će se u Beški sastati sa Hajdukom. Sve utakmice počeće u 14:30. Hladno će biti i sutra, ali i suvo sa sunčanim intervalima. U četvrtak i petak malo toplije, za vikend ponovo pad temperature i kiša. Jutarnja temperatura sutra 7, dnevna 14 stepeni. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno večer.